U slučaju da želite da organizujete svadbeno veselje ili bilo kakvu proslavu, od 1. avgusta, od kada država počinje sa primjenom nove odredbe Zakona o radu, koja se odnosi na poseban kolektivni ugovor za angažovanje estradno-umetničkih izvođača, počet ćete da vodite računa o stvarima koje vas do sada nisu preterano zanimale. Vlasnik restorana koji angažuje muziku je dužan da sačini ugovor sa izvođačima tog programa te večeri ili tog vikenda ili meseca, nebitno. A obaveza muzičara, odnosno estradnih radnika, je da imaju uverenje za rad, takozvanu licencu, koja je bitna da bi on mogao da sačini sa njima ugovor. Licence izdaju u Srbiji samo dva reprezentativna udruženja, a to je Udruženje muzičara džeza, rock, zabavne i narodne muzike iz Beograda i SEMUS ili Savez estradno-umetničkih udruženja. Postoji i samostalni sindikat koji izdaje potvrde, ali to nije uverenje, to je potvrda. Ta licenca iznosi 2000 dinara, a članarina za udruženje je 3000 dinara i to se izdaje na nivou kalendarske godine. Vlasnici lokala morat će da plate ogromne kazne, a pre tim zatvaranje kafana, diskoteka, restorana i hotela, ukoliko ne poštuju nove odredbe Zakona o radu. To je isto nešto novo za nas, što se tiče svadbi i tako. Što se tiče ranja, recimo, za Novu godinu kad se angažuju, mi smo to pravili ugovore preko agencija, ali za svadbe to nismo nikada, nije traženo. Ovo sad sve za nas nešto novo i sve preko nekih dopisa imamo šta treba i kako. Tek treba još da se nešto upoznamo, pozvat ćemo te inspekcije da imamo tačno kako ide ugovor i da bi znali nešto konkretnije. Mi ćemo naše buduće mladence upozoriti da muziku koju angažuju da moraju da imaju dozvoljene licence i u suprotnom neće moći da budu kod nas u objektu muzika koja nema licencu. U zavisnosti od iznosa angažovanja muzičkih umetnika, zavisit će i iznos poreza koji će morati da plate. Minimalna visina honorara po važećem zakonu o radu iznosi 1200 dinara po osobi. Kontrolu i inspekciju, pored poreskih inspektora, u ovom slučaju vršit će inspektori rada, tržišna inspekcija, kontrola Sokoja, pa čak i komunalna inspekcija u slučaju da je reč o svadbi na otvorenom.